Karate klub Sana sinoć je u fiskulturnoj sali prve sanske škole organizovao klubsko takmičenje za svoje članove. Međusobno se je takmičilo 9 dječaka i djevojčica u svojim uzrasnim kategorijama, nosioci bijelog i žutog pojasa, a koji su marljivo trenirali i odradili dovoljan broj treninga kako bi pristupili ovom činu. Takmičenje predstavlja demonstraciju znanja te se održava na način da svaki takmičar izvodi program od određenih karate tehnika i kata. Ovo je ujedno i svečani čin prezentovanja pojedinca i pokazna vježba individualnog psihofizičkog napredovanja. Tako svaki mladi karatista prezentacijom kata ima priliku da pokaže komisiji koja ocjenjuje njegovu izvedbu koliko je napredovao kroz trenažni proces u karate klubu. Takmičenju je prisustvovao i veliki broj roditelja koji su gromoglasno bodrili mališane, a svi takmičari su dali svoj maksimum i prikazali veoma kvalitetan karate. Najbolji su nagrađeni medaljama i diplomama. Samir Lulić, predsjednik karate kluba Sana, je istakao da je zadovoljan viđenim jer su mladi karatisti pokazali zavidno zvanje i kvalitetu. On naglašava da je prvenstveno cilj kluba da se djeca i mladost Sanskog mosta bave sportom. Evo, djeca malo, što kaže, da im malo dademo morala, da malo više zagrizu, da više vježbaju, da dolaze na treninge. Nadam se da će, evo, idući turnir je u Užimu. Tu vas zamolio da se potrudite svi od roditelja da tu djecu odvedemo tamo. Znači, bit ćemo u dogovoru oko toga, da ta djeca malo iskuse i malo takmičenja, znači veće, da vide kako druga djeca rade, da osjete tu atmosferu i da imaju normalno, kad izgube onda će imati još veći moral za nešto, a i ako pobjede onda će još više. Medisa Kamerić je u svojoj uzrasnoj kategoriji osvojila prvo mjesto. Ona kaže da je zadovoljna prezentacijom kate koju je izvela, ali ističe da više voli takmičenje u borbama. Pa ja sam sada na prvo mjesto, drago mi je zbog toga i znači da sam dovoljno trenirala da uspijem u tome. Isa Kadić je osvojio drugo mjesto, ali je pohvaljena njegova izvedba. Mišljenja njegovih trenera su da će on, ako nastavi sa ovakvim radom, igrati važnu ulogu u BH karateu. Ovo takmičenje znači sve. Ovo takmičenje karate sam izabrao zato što vidim da je ovo jako dobar sport i da ovdje jako naučiš kako se braniš. Za mlade članove karate kluba Sana nema odmora, nego oni nastavljaju sa napornim treninzima kako bi što spremnije dočekali nastupe na nekoliko turnira u našoj zemlji. Slobodno možemo reći, a po onome što su mladi sanski karatisti pokazali na klubskom takmičenju, da ne treba sumnjati kako će se mnogi od njih na narednim takmičenjima okititi medaljama.